Dobro nam došli, poštovani gledatelji. Kosovo danas obilježava 21. godišnjicu od ulaska NATO snaga. Ovaj dan obilježava se i kao Dan slobode i oslobođenja Kosova. A na Kosovu je registrovano 28 novih slučajeva koronavirusa, pa je ukupan broj zaraženih porastao na 1326 lica, saopšteno iz Instituta za nacionalnog javnog zdravlja. A Nacionalni institut za javno zdravlje saopštio je da se 8 pacijenta oporovilo od zaraze, pa je ukupan broj izlečenih 921. Ovo su vijesti na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Današnji dan, 12. juni, obilježava se i kao Dan slobode i oslobođenja Kosova. Tim povodom kosovski čelnici odali su počast ispred spomenika posvećenom stradalim vojnicima KFOR-a na Kosovu od 1999. godine, a održana je i svečana sjednica Skupštine Kosova. Na 21. godišnjicu oslobođenja Skupština je održala svečanu sjednicu koja je započela himnom Republike Kosovo. Na početku zasedanja predsjednica Skupštine Vjosa Osmani prikazala je video snimak kroz koji su prikazani trenuci od ulaska NATO snaga 1999. godine pa sve do ove godine, kada se obilježava 21. godišnjica slobode. Tog dana na Kosovo su ušle prve NATO trupe nakon 78 dana bombardovanja jugoslovenskih vojnih i policijskih ciljeva. Nada je trijumfovala. Kosovo je vidjelo svjetlo slobode, a građani su doživjeli ono što se zove kao Dan slobode ili Dan oslobođenja, dodala je Osmani. U dvorištu Skupštine zasađeno je 1133 cvijeta, u znak sjećanja na djecu ubijenu tokom rata na Kosovu. I premijer Kosova Abdullah Hoti je prilikom odavanja počasti ispred spomenika bivšeg predsjednika Ibrahima Rugove i pred memorialnim spomenikom palim vojnicima NATO-a i statue heroja Zahira Pajazitija izjavio da je ovo poseban dan za Kosovo. Zahvalni smo našim međunarodnim partnerima za slobodu koju danas uživamo, izjavio je Hoti. Nakon vazdušne intervencije koja je trajala 78 dana, na Kosovu su 12. juna 1999. godine ušle NATO snage, oko 55.000 pripadnika iz 36 država. Do toga je došlo nakon potpisivanja Kumanovskog sporazuma, čime je završen rat na Kosovu. A predsjednik Kosova Hašim Tači, čestitajući Dan slobode, rekao je da je sloboda Kosova prije svega rezultat rata i neusporedive herojske žrtve muškaraca i žena naše zemlje. Danas se obilježava 21. godišnjica oslobođenja od kada Sjevernoatlantski savez prisustvuje na Kosovu. Sloboda Kosova je prije svega rezultat rata i neusporedive herojske žrtve muškaraca i žena naše zemlje. Na ovom putovanju povijesna je pomoć naših saveznika u NATO-u neutuđiva. Vječna slava svim palim borcima, NATO-u, SAD-u i svim međunarodnim partnerima. Neograničena zahvalnost svima koji svakodnevno uz rad i zalaganje posvećeni su integraciji i jačanju naše države i nacije, napisuje Tači na Facebooku. Komandant KFOR-a general major Mikel Risi je izjavio da NATO podržava dijalog Beograda i Prištine kojim posreduje Evropska unija, kao jedini način da se postigne dugoročno rješenje. Pozdravljamo svaki konačni međusobni sporazum koji će doprinijeti postizanju mira, stabilnosti i održivosti u regionu, izjavio je komandant KFOR-a general major Michele Risi. Što se tiče rizika od ponovnog uspostavljanja međuetničkih tenzija zbog diskusija koje uključuju promjene granica na Balkanu, komandant KFOR-a je dodao da očekuje da će svi akteri u regionu biti uzdržani. Konstruktivan dijalog je neophodan za regionalnu stabilnost, izjavio je Risi. A predsjednik Alijanse za budućnost Kosova i bivši premijer Ramuš Haradinaj izjavio je povodom Dana oslobođenja Kosova da 12. jun 1999. godine označava početak ulaska kopnenih snaga NATO-a na Kosovo i pobjedu UČK. 12. juna 1999. godine počinje početak ulaska kopnenih snaga NATO-a na Kosovu i pobjeda UČK. Danas se sjećamo krvavih bitaka širom Kosova u kojima su hiljade hrabri boraca pali za slobodu domovine, napisao je Haradinaj na Facebooku. Haradinaj je rekao da se ponizno zahvaljuje Sjedinjenim državama i NATO-u što su podržali Kosovo u njegovom najtežem trenutku. A njemački ambasador na Kosovu Christian Held podsjetio je na ulazak NATO trupa na Kosovu prije 21 godinu, naglasivši da je podrška Njemačke za Kosovo bila za državu u kojoj vlada zakon i za demokratsku državu, a ne kao nagradu za neke. Na današnji dan prije 21 godinu NATO je završio strašni sukob, zahvalan više od 50.000 njemačkih vojnika koji su do sada služili ovdje.
Poklanjam se svim žrtvama, izjavio njemački ambasador na Kosovu Christian Held, te da su se zalagali za demokratsku multinacionalnu državu, nezavisnu vladavinu zakona, nekorumpiranu javnu službu za sve njene građane, slobodnu ekonomiju, politiku koja služi državi i narodu, nezavisne kritičke medije, elementarne slobode, a ne državu kao nagradu nekome, napisao je Held na svom Twitteru. Ambasador Italije Nicola Orlando, posjećajući na dan oslobođenja Kosova, izjavio je da je put pomirenja još nije gotov i traži pravdu za sve žrtve. Svakog dana stojimo sa našim partnerima kroz KFOR i dijalog pod vodstvom Evropske unije radi naše zajedničke vizije mira i demokratije, napisao je Orlando. A zbog pandemije, ovogodišnji Dokufest održat će se u izmijenjenoj verziji. Filmovi će biti prikazivani u 4 otvorena bioskopa, a ovogodišnja edicija održat će se od 7. do 15. avgusta. Na repertoaru biće oko 200 filmova. Ovogodišnja edicija Dokufesta, međunarodnog festivala dokumentarnog i kratkometražnog filma, održat će se u Prizrenu od 7. do 15. avgusta. Ima promjena s tim da ćemo najverovatnije raditi samo na otvorenom, što podrazumijeva da će biti manje filmova, da će biti manje bioskopa, ali zato planiramo drugi deo festivala da održimo virtualno. Organizatori su spremni. Jedino pogoršanje situacije sa pandemijom može nešto da promeni. U tom slučaju imaju plan B, dakle da se cijeli festival radi online. A ako bude ovakva situacija? Bioskopa će biti samo na otvorenom, to znači 4 bioskopa na otvorenom uz jedan pokretni, znači 5 sveukupno, s tim što će taj pokretni ići po raznim delovima grada. Biće smanjen i broj filmova koji će biti prikazani u ovim bioskopima. Još uvijek nemam tačan broj, ali će biti negde između 95 do 115. Tu je to. Znači 100, 105, 110. Još uvijek završavamo taj program. Uz dodatnih 70, 80 do 100 filmova koji idu online. Od oko 2.500 filmova, koliko su dobili, poveći broj je iz regiona. Ima i iz Srbije, ima jako zanimljivih filmova. Hrvatske, nešto manje. Kosovo ima veoma dobrih filmova. Ima nešto iz dijaspore koje su jako, jako zanimljivi. Onda naravno Rumunija ima najbolje filmove ove godine, po meni. Makedonija skoro da pa nema, što je veoma čudno. Prošle godine su imali najbolji film celog Balkana, ali verovatno je takva situacija. Bosna isto ima nešto zanimljivo, ne mnogo, ali u suštini ja sam ipak zadovoljan. Javlja se veliki broj filmofila iz cijelog sveta da prisustvuje ovoj edici, uprkos mnogim nedoumicama. Ja se nadam poseti, naravno ne takvoj poseti kao što smo imali zadnjih godina, jer je takva situacija, ali ipak mislim da će skroman broj ljudi ipak putovati i doći na festival. U znak sjećanja na 11. juli 1995. godine genocid izvršen nad Bošnjacima Srebrenice, žene Srebrenice i danas su u Tuzli održale mirnu protestnu šetnju uz poruku "Istina nama, kazna zločincima". O rukama slike, a u mislima sjeta na oca i trojicu braće. Vasvija Kadrić iz Srebrenice kaže da potpunu pravdu još nije dočekala, sve dok jedna majka traga za članom porodice. Otac, brat blizanac, brat neoženjen, brat oženjen najmlađi. Znači, svi su ukopati, nijedno komplet tijelo nije. Najmlađeg brata smo ukopali 2012. i samo sad dvije kosti, a oca 2011. on je malo više imao posmrtnih ostataka. Insistirali smo da se ukopa i brat. Majke Srebrenice ističu da i dalje tragaju za pravdom za počinjeni genocid u Srebrenici, ali i za ubijenim članovima porodice. Živim od 11. do 11. Mene ovo ubija. Kad dođe, približi se 11. juli, ja najmijem da se nekdi, ne znam, da zaspi, da ne znam uopšte za to da se dešava. Vjerujete li, ne mogu više, ne imam više snage, ni zašto. Na području Kameničkog brda u općini Bratunac danas je izvršena ekshumacija. Na površini terena pronađeni su nekompletni posmrtni ostaci dvije žrtve. Majke Srebrenice kažu da ekshumacije idu veoma sporo.
i mršći jedni. Kod Vlasenice zna se lokacija gdje i kako i sve se čeka na nekakvu odluku. Nešto je sporno, 3-4 godine sporno zemljište, a porodice čekaju. Ja znam porodicu Mustafić Nuru, majku koja jedan je sin nađen u jednoj grobnici do te mršići, čeka drugu da se otvori da se identifikuje njen treći sin. Međutim, sve to ide tako kako ide. Uglavnom, mi vršimo pritisak ili razgovaramo i molimo i evo imamo jednu uputu danas i jedno pitanje i danas smo zbog toga upravo ovdje da zaista povedu računa o tome i zaista ima sve formina zašto ne otvore grobnicu, zašto ne pojačaju te identifikacije. Kažu i da je još neizvjesno da li će ukopi dženaza biti obavljen 11. jula u Potočarima. Obilježavanje će biti, dženaza će biti, a za ukop je još upitnik. Neke porodice su se izjasnile da ne žele obzirom da žive tamo negdje u drugim državama. A ovo zaostalo je ostalo za 7 dana da vide sa ostalim porodicama da li se slažu da ukopaju. Tako da ako ne bude, onda će se odrediti datum, ne bi čekalo sljedeću 11. ne bi se odredio neki drugi datum kad bi se kopalo. Žene Srebrenice danas su podržale i majke iz općine Maglaj. Poštovani gledatelji, pokret Vetvendosi je danas od 17 časova najavio je da će se okupiti na trgu u centru Prištine. Prema partiji koji predvodi Albin Kurti, na trgu će se slaviti dan oslobođenja i osnivanje pokreta Vetvendosije. Ovo su bile vijesti na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Prijatno poslijepodne, ostanite uz program naše televizije.